Srpska futbolska liga Pirot u sezoni 2016-17 brojala je 13 futbolskih klubova, 3 nova futbolska kluba, odnosno Real Osnovna futbolska kluba su započela takmičenje i pokazalo se da je zaista ove godine Opštinska futbolska liga bila jedna od najneizvesnijih što se tiče samo pobednika i šampiona do posljednjeg kola. Čestitamo još jednom ekipi kluba Senjak i njihov plasman u okružnu futbolsku ligu Pirot. Također, futbolskom klubu Tanas Paraje želimo uspeh u zoni jug i naravno da će jedna i druga ekipa i dalje nastaviti dakle, da aktivno rade u Futbolskom savezu grada Pirota. Želim da iskoristim priliku da se zahvalim generalnim sekretarima opštinskog i okružnog Futbolskog saveza i timu ljudi koji čini nadzor izvršenog Futbolskog saveza grada Pirota, ljudi koji vode takmičenje, tu su sa nama disciplinski sudija, tu je član takođe izvršnog odbora. Verujem da u godinama koje su pred nama Futbolski savez mora i dalje da radi na poboljšanju kvaliteta same organizacije ali sistema takmičenja. Sljedeće godine imat ćemo po 12 ekipa i u okružnoj i opštinskoj fudbalskoj ligi Pirot. Kao što znate, početkom godine smo izvršili statutarne promjene u skladu sa novim zakonom o sportu i statutom Fudbalskog saveza Srbije. Tako da opštinski fudbalski savez Pirot je promenio naziv u Fudbalski savez grada Pirota. Želimo da istaknemo i veliku zaslugu gradonačelnika i gradske uprave i stručnih službi koji prate naš rad. Zaista bez njihovog razumevanja futbolski klubovi koji egzistiraju u Pirotskom okrugu teško da bi mogli da ispune sve svoje obaveze i standarde koje su postavili. Takođe, početkom godine Futbolski savez grada Pirota dobio još 4 mesta u Skupštini Futbolskog saveza regiona Istočne Srbije, a nedavno gospodin Milenko Panajotović postao je i potpredsednik Futbolskog saveza regiona Istočne Srbije, tako da svi oni ciljevi i zadaci koje smo postavili prošle godine polako realizujemo jedan po jedan. Želimo da za nedelju najavimo regionalnu utakmicu. Program u nedelju počinje u 16.30 časova utakmicom omladinskih ekipa koji će odlučiti prvaka omladinske okružne lige Pirot, fudbalski klub Žlice i fudbalski klub Balkanski. U pauzi između dve utakmice bit će podeljeni pehari šampionima opštinske okružne fudbalske lige i predviđeno je da utakmica revijalna utakmica fudbalskog kluba Senjak i fudbalskog kluba Tanas Korajić počne u 18.30. Pođe da iskoristimo i ovu konferenciju za novinare da najavimo jubilarni 61. kup grada Pirota. Prošle godine znate sami da je izgledalo veliku pažnju i interesovanje pirotske javnosti i definitivno futbol u Pirotu se vratio na velika vrata zahvaljujući pregornom radu svih ljudi koji rade u futbolskim klubovima i zajedno sa nama formirali smo jedan tim, jedino takav futbol u Pirotu može da napreduje.